popravljati Drinu, zidat ćemo mostove i skele. Majka ćerku zagrljaj traži, hoće tugu i radost da dijele. Hoće da te zgaze ko da si sirota, za tebe je dato 1000 života. Neće te ugasiti niko, ne damo te Srpska Republiko. Mi smo puno učinili da svijet prizna pravo naše na državu. Sada se već sve više govori o pravu na suverenost i o pravu na ujedinjenje. Očekujemo da je naredna godina definitivnog uspjeha srpskog nacionalnog programa, oslobađanje i ujedinjenja svih srpskih država. Neće te ugasiti niko, ne damo te Srpska Republiko. Vi ste Bože raspeti sveti, srpska zemlja kroz oblake leti. Razne svjetske, evropske pa i balkanske promjene u dugotrajnom vremenskom periodu kao najozbiljnijem faktoru malo ko uzima kao bitnu činjenicu. U određenim vremenskim intervalima dešavaju se velike promjene koje uslovljavaju kako nastanak, tako i nestanak nacija, pa i ukupnih svjetskih civilizacija. Balkanski prostori se nalaze na raskršću triju velikih svjetskih religija i kultura, a to su jednobožačke katolicizam, islam i pravoslavlje. Njihovo pojedinačno i neizbalansirano širenje neminovno ugrožava druge dvije religije. Ovog puta isključit ćemo otvorene ratne i genocidne opcije raznih svjetskih osvajača, fašista i okupatora, već ćemo audiovizualno obraditi temu u okviru trenutne svjetske i aktuelne situacije u kontekstu demografsko-natalitetnih promjena na Balkanu u okviru demografske održivosti. Pristup obradi ove materije će biti dokumentarno-ilustrativan stručnim televizijsko-filmskim observacijama. Hronološki polazimo od globalnih tendencija demografsko-natalitetnih promjena do raznih uzroka i katastrofalnih posljedica, prije svega za srpsku naciju. I ti, kneže Stefane Lazare, i ti, gospodine Vuče Brankoviću, i vi, braćo Stevane i Lazare Musiću, i vi, Toplice Milane i Kosančić Ivane, i ti, Tamnavče, i ti, Levčanine, i svi vi drugi srpski vitezovi, i ja, zajedno s vama i među vama. Kakvi budemo sutra, bit ćemo doveka. Svijet se mijenja, čovječanstvo i kulture u budućnosti će biti sasvim drugačije nego danas. Futuristi će biti svjedoci i akteri mijenjanja ukupnog svjetskog poretka. Prema ozbiljnim istraživanjima, da bi jedna nacija opstala duže od 25 godina, mora imati prosjek nataliteta od 2,11 djece po porodici. Sa manjim prosjekom od 2,11 djece nacija nestaje. Prosjek nataliteta od 1,3 djeteta nije moguće ispraviti jer za povratak nataliteta na 2,11 djece potrebno je od 80 do 100 godina. Za to vrijeme, ili drugim riječima, ako dva bračna para imaju po jedno dijete, onda je duplo manji broj djece nego roditelja, a ako njihova djeca imaju samo jedno dijete, onda je broj unučadi naspram djedova i baki 1:4. Kako se broj populacije ili te nacije smanjuje, tako i ta nacija ili populacija nestaje. Prema podacima iz 2007. godine, u Europskoj uniji, koju čini 31 zemlja, prosjek nataliteta je samo 1,38 djece. Istorijsko-statistička istraživanja su pokazala da su ove cifre neispravljive. U skoroj budućnosti Europa, ovakva kakvu sada znamo, će prestati da postoji. No broj stanovnika u Europi se ne smanjuje, već naprotiv povećava. Kako dolazi do tog paradoksa? Imigracija. Koja? Čija? Islamska imigracija. Od 1990. godine, kada se povećava ukupan broj stanovnika u Europi, 90% čini islamska imigracija. Fokusirat ćemo podatke posebno po nekim nacijama i zemljama. Francuska sa 1,8 djece po francuskoj porodici, a muslimani 8,1 dijete po muslimanskoj porodici. U Južnoj Francuskoj, tradicionalno jednom od najbrojnijih crkava u svijetu, sada je više džamija. 30% djece ispod 20 godina su muslimani, a u većim gradovima kao što su Nantes, Marseille i Pariz, taj broj se povećao na 45%. Do 2027. godine svaki 5. Francuz će biti musliman. Za samo 39 godina cijela Francuska će biti Islamska republika. Na primjeru Velike Britanije je slična situacija. U posljednjih 30 godina broj muslimana se sa 80.000 povećao na 2,5 miliona. Ni Rusija nije u boljem položaju. Trenutno u Rusiji ima preko 23 miliona muslimana i svaki 5. Rus je musliman.
Za samo nekoliko godina 40% vojnika Rusije će biti muslimani. Njemačka vlada je prva o ovom problemu otvoreno i stidljivo progovorila kratkim saopštenjem: pad njemačke populacije ne može više biti zaustavljen niti se može povratiti. Njemačka država će biti muslimanska u 2050. godini. Muammar Gaddafi je rekao: postoje znakovi da će Allah dati pobjedu islama u Europi bez mačeva, bez oružja i bez osvajanja. Nama ne trebaju teroristi, mi ne trebamo bombaše samoubice. 50 miliona muslimana u Europi će je pretvoriti u muslimanski kontinent za nekoliko desetina godina. Trenutno u Europi živi 52 miliona muslimana. Njemačka vlada očekuje da će se za sljedećih 25 godina taj broj udvostručiti na 104 miliona muslimana u Europi. U Sjedinjenim Američkim Državama natalitet autohtonih Amerikanaca iznosi 1,6, a sa dodatkom latinoameričkog stanovništva cifra se povećava na 2,11, koja je minimalno dovoljna za opstanak američke nacije. Ali u SAD-u je 1970. godine bilo 100.000 muslimana, a već 2008. godine ih je bilo preko 9 miliona. Prije par godina održan je skup 24 islamske organizacije u Čikagu, na kome je razmatrano kako da se islamizira SAD. Kažu da moraju pripremiti sebe kako će za 30 godina živjeti 50 miliona muslimana u SAD-u. Sve se mijenja, ali vrijeme je da se probudimo. Svijet u kome mi živimo nije svijet u kome će živjeti naša djeca i unuci. Katolička crkva je skoro izjavila da su muslimani prešli njihov broj. Ozbiljne studije pokazuju da ako se islam nastavi ovako širiti, za 5 do 7 godina bit će dominirajuća religija u svijetu. Američki predsjednik Bush je bio prinuđen da prizna ono što su Americi uporno skrivalo. Naime, Bush je rekao da bi Irak, ukoliko ne postane demokratska zemlja, mogao da se pretvori u kalifat, koji bi potom pokušao da preraste u totalnu imperiju od Indonezije do Španije. Upravo su Sjedinjene Američke Države i NATO, podržavajući mudžahedine koji su trebali da istrebe pravoslavni živalj u Bosni i Hercegovini, na Kosmetu, jugu centralne Srbije i Makedoniji, široko otvorili vrata Evrope za prodor radikalnih islamskih takozvanih svetih radnika. Al-Qaida, Hamas, Hezbollah i Talibani su formirali svoju bazu u Bosni i Hercegovini, pa u Albaniji, na Kosmetu i u Makedoniji i krenuli u Evropu. Oni žele da ceo svet bude jedna muslimanska država, umma, koja isključuje postojanje drugih religija, odnosno da što se tiče ideologija sjedine svet u jednu veliku metafizičku islamsku državu vođenu po šerijatskom zakonu, koji je zasnovan na učenju sadržanom u islamskoj svetoj knjizi Kuran, koji kaže da je jedini konačan vladar islamski bog, odnosno Allah. Za 1000 godina s agresivnom politikom ceo svet treba da bude islamski. Zaključak je Islamske svetske internacionale. Zahvaljujući bazi koja je razvijena na prostoru Bosna, Albanija, Makedonija, Kosmet, jug centralne Srbije, Raška oblast, Bugarska, islamistički terorizam je u mogućnosti da razvije širok spektar destabilizirajućih akcija ne samo na Balkanu, već i u Evropi. Da je takva opasnost realna i kapacitetna, potvrdio je i super tajni plan iranske obavještajne službe pod kodiranim nazivom Katapult. Akcija Katapult je zapravo plan za uspostavljanje dugotrajnog i čvrstog oslonca na tlu Evrope, odakle bi islamisti nastavili pohod ka srcu starog kontinenta. To je plan za izvoz islamskih radikala u Evropu i stvaranje Nemačke islamske republike, nove islamske Francuske i Španije. Konačan cilj plana Katapult je ujedinjena islamska Evropa. Uskoro su bili stvoreni politički, socijalni i bezbednosni uslovi za početak ostvarivanja vrhovne tajne Islamistana, takozvanog plana 3000, koji je usvojen na sastanku predstavnika verskih vođa Irana, Pakistana, Turske, Egipta, Sudana, Alžira, Libana, Sirije i Afganistana. Na njihovom tajnom sastanku sa odabranim muslimanskim verskim učiteljima iz Bugarske, Grčke, Rumunije, Albanije, Bosne, Austrije, Švajcarske i Bavarske dogovoreno je da otpočne ostvarivanje zadatka da do 3000. godine Evropa postane zemlja muslimana, i to od Engleske do Urala. Za nas su zanimljive konkretne etape tog plana: stvaranje nezavisnog Kosova, pa federalizacija Makedonije. Naredna etapa bi bila stvaranje Velike Albanije od Kosova i delova Makedonije, zatim pripajanje Raške oblasti Bosni i uspostavljanje kopnene veze Albanije sa Bosnom, a samim tim i odvajanje Crne Gore od Srbije.
Po tom planu treba mnogo raditi na vraćanju oko 350.000 Turaka u Bugarsku i na preseljenju dela turskog stanovništva iz Anadolije u Bosnu i Hercegovinu, čime bi se stvorila najjača islamska udarna pesnica u Evropi i ojačao turski uticaj na Balkanu. Sveobuhvatan i detaljan plan Evropa 3000 predviđa intenzivan rad na promjeni, kako piše u planu, imidža muslimana u Evropi, forsiranjem talenata i stvaranjem kulta super mužjaka. A jakom i dobro plaćenom medijskom kampanjom treba stvoriti modu da je cool postati musliman, koji je antialkoholičar i dobar ljubavnik. Cilj takve politike je da što veći broj Švajcarkinja, Austrijanki, Nemica, Skandinavki budu oplođene od muslimana, čime bi se progresivno povećavala islamska pripadnost u odnosu na hrišćansku. Ekipa iranske obavještene službe Vebak je tokom rata u Bosni među lakše ranjenim muslimanima izdvojila njih 700 koji su svojim tenom, bojom očiju i kose podsjećali na Nemce. Lekarima koji su ih lečili je bilo saopšteno da će ti odabrani ranjenici nastaviti lečenje u arapskim zemljama. Međutim, nijedan od tih 700 ranjenika nije bio prebačen u neku modernu arapsku bolnicu, već su svi odvedeni u tajni kamp u Makedoniji. Kamp se nalazio na teritoriji koju naseljavaju isključivo šiptari muslimani. Vođa projekta koji je razotkrio nemački obaveštajac je bio jedan istočnoevropski naučnik. Kamp su obezbeđivali Iranci. Ranjenici su u kamp prebacivani u 7 grupa po 100. Program je s prekidima realizovan od 1992. do 1998. godine. Porodice ranjenika i bolnice u kojima su lečeni su pismeno obavešteni da su ranjenici umrli ili da su otišli u džihad širom sveta, što je trebalo da znači da se neće brzo vratiti u Bosnu, odakle su zapravo bili kidnapovani. U vojnom kampu u Zapadnoj Makedoniji, gdje su bili smešteni ranjenici, su specijalnim metodama indoktrinirani i pripremani za specijalne terorističke akcije u Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama, ali i za teroristička dejstva protiv hrišćanskog stanovništva na Balkanu. Najveću opasnost po stabilnost i mir predstavlja delovanje pripadnika islamske sekte Vehabis. Rukovodstvo Vehabije u Sjenici je preko svog predstavnika imalo sastanak sa hatibom u islamskom centru Kralj Fahd u Sarajevu. Sastanku je prisustvovao i predstavnik vehabijske organizacije Kvadrat, koja deluje u muslimanskom delu Federacije Bosne i Hercegovina, kao i predstavnik Vehabija sa Kosmeta, koga je poslao Ekrem Avdiju iz južnog dela Kosovske Mitrovice. Domaćin sastanka, Nezim Efendi Halilović, je istakao da je zadovoljan dosadašnjim radom Vehabije u regionu. Halilović je izdao zadatak da se u narednom periodu nastavi sa jačanjem vehabijske mreže na području Bosne i Hercegovine, Sandžaka, Kosmeta, Albanije i turskog dela Kipra, što podrazumeva edukovanje Vehabija i prijem novih članova. Razvoj događaja na prostorima bivše Jugoslavije sve više potvrđuje da je novokomponovana Hrvatsko-muslimanska federacija smišljen proizvod zapadne politike, a ne volje jednog i drugog naroda. Dok zvanična politika slepo sledi putokaze svojih vođa, trezveni slojevi stanovništva, poučeni istorijskim iskustvom i tragičnim poukama ovog rata, sagledavaju sve opasnosti uspostavljanja Hrvatsko-muslimanske federacije u bivšoj Bosni i Hercegovini i najavljene konfederacije sa Hrvatskom. Analitičari u Hrvatskoj s neskrivenom strepnjom pominju tursku reč fetva, čije značenje u prevodu naredba za vernike. Brine ih ona fetva kojom je Mustafa Cerić, vršilac dužnosti muslimanskog verskog vođe u bivšoj Bosni i Hercegovini, objavio da svaka muslimanska porodica mora da ima najmanje 5 dece. Uz poštivanje naredbe Mustafe Cerića, u bivšoj Bosni i Hercegovini bi za 3 decenije bilo više od 4,2 miliona muslimana. Najstariji sačuvani defter, odnosno turski popisni zapisnik, svedoči da je 1468. godine u tadašnjoj Bosni bilo oko 37.000 hrišćanskih, uglavnom pravoslavnih kuća i svega 332 muslimanske. 400 godina kasnije, u vreme austrougarske vladavine, pravoslavno stanovništvo je i dalje dominiralo, ali je već bilo očigledno da je islamizacija uhvatila duboke korene i da se procenat muslimanskog stanovništva približio pravoslavnom. U popisima prije Drugog svjetskog rata i dalje je pravoslavno stanovništvo bilo najmnogoljudnije s prednošću u odnosu na muslimane od 12 do 13%. Tokom Drugog svjetskog rata srpsko stanovništvo je imalo najveće gubitke,
što se odrazilo snažnim posljedicama na njegov dalji demografski razvoj, mada su 2 decenije poslije rata Srbi i dalje bili najbrojniji. Period drastičnih populacionih promjena počinje početkom 60. godina. Od 1961. do 1991. godine, dakle za 3 decenije, broj muslimana se više nego udvostručio. Njihov broj se povećao za 1.060.000. Već popisom iz 1971. godine bili su najbrojniji u bivšoj Bosni i Hercegovini. Muslimani su od 1961. do 1981. godine imali indeks rasta od neverovatnih 193%. S obzirom da su Srbi u bivšoj Bosni i Hercegovini imali više od polovine privatnog zemljišta u svom vlasništvu, sve je upućivalo na pojačane apetite muslimanskog življa i na snažne međunacionalne poremećaje. Nove opasnosti očekuju od daljeg naseljavanja muslimana iz Sandžaka i kosovskog modela teritorijalnog širenja metodom izdašnog plaćanja nekretnina, što bi u ovom slučaju neposredno financirale islamske zemlje. Naša matica, naša Srbija, naša otadžbina boluje od jedne bolesti koja se zove bela kuga. 2002. godine popisana je Srbija. U Srbiji u međupopisnom periodu svega ima više puteva, ima više stanova, ima više višegodišnjih zasada, ima više stada, ima više kućnih ljubimaca, svega ima više. Ono čega nema u Srbiji jesu ljudi. Ljudi nema. Danas u našoj matici živi svega 6.212.000 Srba. Istraživanja su me dovela do zaključka da je srpski narod u posljednjih 100 godina nestaje u ratovima, srpski narod nestaje u čedomorstvima, srpski narod kao ni jedan narod na svetu topi se i nestaje. Samo u posljednjih 100 godina Srbin je 8 puta u posljednjem stoljeću morao da stavi pušku na rame, da odbrani svoju čeljad, da odbrani grobove svojih predaka, da odbrani prag svog doma. Ako kažemo za ovaj genocid nismo krivi, časno je braniti svoje ognjište i svoju otadžbinu, braćo i sestre, za čedomorstvo i tekako jesmo krivi. Samo na godišnjem nivou mi žene, devojke i majke u svojim utrobama ubijemo 300.000 nerođene dece. Ako su svi Golijati sveta u posljednjem stoljeću ubili 4 miliona Srba, mi, braćo i sestre, samo za posljednjih 20 godina nismo dozvolili na svet da dođe 6 miliona Srba. Naša utroba je jednom kolevka, ali je zato 3 do 10 puta mrtvačka komora. Statistike govore da po jednom bračnom paru u Svetosavskoj Srbiji dolazi 0,81 dete. Primer nezabeležen na svetu. Da li ima izlaza? Svakako ima. Da li postoji put? Postoji svakako. Ako se malo zaustavimo, ako oslušnemo i čujemo našeg velikog srpskog duhovnika, svetitelja, svetog vladiku Nikolaja koji kaže: pomozi Bože srpskom narodu da se oboži, da se složi i da se umnoži. Vuče Brankoviću, sutra će se svačiji trag, i tvoj i moj, pokazati na Kosovu ko u snegu. Vječnost utkala tu u mojim grudima, kad te gledam ti mi uzdah izmamiš, tvoje ime lice ozari. Volim svaki kamen svaki izvor, svaku rijeku, svaki
svaki cvijet, svaku travu, šumu, planinu i brijeg. Volim tvoje nebo, sela, gradove, za ljepšu srpsku, za ljepši svijet, za ljepšu srpsku, za uvijek, za tebe zemljo moja, tebi dajem sve, Republiko Srpska, volim te. Ti svaku tajnu znaš, svaku stopu naših djedova. Niko na svijetu nije ljepši od tebe. Moje otačbine, Za ljepšu srpsku, za ljepši svijet, za ljepšu srpsku, za uvijek, za tebe zemljo moja, tebi dajem sve, Republiko Srpska, volim te. Za ljepšu srpsku, za ljepši svijet, za ljepšu srpsku, za uvijek, za tebe zemljo moja, tebi dajem sve, Republiko Srpska, volim te, volim te. Vuče Brankoviću, sutra će se svačiji trag, i tvoj i moj, pokazati ko u snegu. Ko je ko, vidjet će se, a tebi, kneže Lazare, i onome kome je oblagao ko tebe, i vama, gospodo srpski vitezovi, želim da kažem još jednu reč. I ti, kneže Stefane Lazare, i ti Levčanine, i svi vi drugi srpski vitezovi, i ja zajedno s vama i među vama. Kakvi budemo sutra, bit ćemo dovek.